Ovaj program je podržan sredstvima iz Fonda za podsticanje pluralizma i raznovrsnosti medija, namijenjenih komercijalnim i neprofitnim elektronskim medijima. Dobar dan, dobrodošli u još jednu epizodu serijala Eko i malo preko. U fokusu ove emisije bit će zagađenost vazduha u brojnim crnogorskim gradovima, ali naročito u Pljevljima gdje je stanje, kako kaže struka, alarmantno. Vlada će toplifikaciju Pljevalja proglasiti projektom od javnog interesa. To je ministarka ekologije Ana Novaković-Đurović najavila na sjednici matičnog parlamentarnog odbora. Zašto je to važno? Zato što, naravno, projekti od javnog interesa omogućavaju mnogo brže sprovođenje mjera i aktivnosti. Premijer Abazović sa ministrima ekologije i zdravlja uručio prečišćivače vazduha Pljevaljskoj bolnici, najavio pomoći za Bijelo polje i Berane. Iako nema zvaničnih podataka, očito je koliki danak nosi zagađen vazduh. Nikada niko u Crnoj Gori nije sjeo izračun da vidi koliko košta liječenje građana, ne samo Pljevalja, nego i drugih građana po bjelosvjetskim klinikama, a posljedica je loš kvalitet vazduha. Dječje odjeljenje nam je praktično već par mjeseci puno, uglavnom se radi o djeci vrlo mladim bebama, praktično do godinu dana starosti sa respiratornim infekcijama. Pored Pljevalja, vazduh danima najzagađeniji i u Bijelom polju. Prije nekoliko dana na vrhu liste našla se i Podgorica, čak ispred ova dva grada. Ljekari upozoravaju. Pogotovo stari ljudi koji su od ranije bolesni, od nekih plućnih srčanih bolesti, ne izlaze, malte ne da provode vrijeme u kućnim uslovima. Vlada će toplifikaciju Pljevalja proglasiti projektom od javnog interesa. To je ministarka ekologije Ana Novaković-Đurović najavila na sjednici matičnog parlamentarnog odbora održanog u Pljevljima, gradu koji je odavno sinonim za zagađenu životnu sredinu. Đurović je istakla i da će korištenje uglja za ogrijev biti zabranjeno kada budu imali kvalitetno alternativno rješenje. Svjesni su u vladi da kratkoročnim mjerama ne mogu riješiti problem zagađenosti vazduha u Pljevljima, kaže ministarka ekologije i prostornog planiranja Ana Novaković-Đurović. Ovaj problem se, prema njenim riječima, može riješiti dugoročnim sistemskim mjerama koje je trebalo preduzeti prije deceniju ili dvije. Jedna od njih je toplifikacija Pljevalja. Idemo u pravcu proglašenja toplifikacije projektom od javnog interesa. Ovih dana upravo pripremamo tu dokumentaciju. Zašto je to važno? Zato što, naravno, projekti od javnog interesa omogućavaju mnogo brže sprovođenje mjera i aktivnosti. Druga važna mjera je, napominje Novaković-Đurović, prelazak na druge izvore energije i postepeno smanjivanje upotrebe uglja u svim domaćinstvima. Naravno, nije ni malo jednostavno, posebno u domaćinstvima, reći da od sutra je zabranjeno da se grijete na ugalj, a niste domaćinstvima obezbijedili dobru alternativu, dakle i drugi izvor energije. Tako da ja vjerujem da će se u ovim dugoročnim mjerama i ta mjera naći. A da se prethodnih dana nije baš sjedjelo skrštenih ruku, napominje zamjenica direktorice Agencije za zaštitu životne sredine Lidija Šćepanović. Broj zagađenih dana, kaže, u Pljevljima je bio rekordan 2012. i to 200. Sada je situacija ipak nešto bolja. Broj dana prekoračenja u Pljevljima je negdje oko 100, malo preko 100. Znači, ipak se nešto u proteklom periodu radilo. Ne možemo se složiti da se nije radilo. Radilo se nešto u proteklom periodu i to smatramo određenim rezultatom. A koliko zagađeni vazduh utiče na zdravlje ljudi, najbolje opisuje podatak koji je iznio epidemiolog Borko Bajić. Mi znamo da kod nas u Crnoj Gori se najviše umire kada se uzme prosjek od 10 godina od moždanog udara, ishemijske bolesti srca i raka pluća.
a zagađujuće čestice doprinose umiranju od ova tri najčešća uzroka bolesti. Poslanik Dejan Đurović primijetio je da ni za dvije godine od promjene vlasti nijesu napravljeni veliki pomaci kada je riječ o životnoj sredini. Napominje da gašenje termoelektrane u Pljevljima ne bi bilo isplativo. Energetski sistem u Crnoj Gori mislim da bi teško izdržao bez termoelektrane. Možda se građani Pljevlja, Pljevalja danas koji ne rade u rudniku uglja neće se složiti sa mnom. Ali ja mislim da Elektroprivreda Crne Gore bi bila na koljenima ukoliko ne bude rudnika uglja Pljevlja. Skupu u Pljevljima nijesu prisustvovali predstavnici opštinske vlasti. Premijer Dritan Abazović zajedno sa ministarkom ekologije Anom Novaković-Đurović i ministrom zdravlja Dragoslavom Šćekićem uručio je Pljevaljskoj bolnici prečišćivače vazduha i najavio da će ih uskoro dobiti i škole i vrtići. Pomoći će u narednom periodu, najavljuje, biti i za Bijelo polje, ali i za Berane. Dok se svakodnevno gušimo u mnoštvu problema, u međuvremenu ostajemo i bez vazduha. To najbolje znaju građani Pljevalja koji godinama muče istu muku. Nikako, brate, kako dišemo, nikako. Eto, vidi se, svaki dan sve gore i gore. Da nije gore, da izvodimo djecu gore, bruka. Ne znam, nisam, vjerujte. Evo kako je ovo vrijeme, ovo opet idem, tamo te šetam i tako. Ne čuvam se dobro. Ovo, ja sam navikao na ovo. Ovo je od malena dok sam bio ovdje, uvijek magle je bilo. Ali kod danas i ovih godina nikad je teško, ali šta ćemo, borimo se. Uživamo. Ništa drugo da kažem, uživamo. Imamo ta okolna mjesta gdje možemo da izađemo, da se izvučemo odavde, provedemo par sati i eto. Pa mi smo se malo i adaptirali ovdje, godinama je isto stanje. Ne mijenja se ništa. Obećava se stalno neko, da se mjere preduzimaju, toplifikacija, kako koja vlast dolazi, uvijek sve jedno isto pričaju, ono ostaje isto. Pljevljak i direktor televizije Pljevlja Dejan Miličić situaciju u rodnom gradu opisuje kao uobičajenu. Mi smo jedna kotlina na 800 metara nadmorske visine, govorimo o gradu, užem centru grada, ali je i ovaj industrijski život Crne Gore, regiona ovdje bio tako presuđujući da zaista Pljevlja su zasluživala veću pažnju. Inače, ovdje smo ne pored najveće zagađenosti, nego je jedan ekonomsko-privredni nonsens da grad koji ima već 40 godina termoelektranu, znači izvor energije, da nema toplifikaciju. Ja stvarno ne znam da li takvi gradova postoji u svijetu. Pitanje je da li sad sve to prebaciti na prethodnu političku strukturu, ekonomsku stvarnost Crne Gore ili na, kako kaže, podanički ambijent. Ali činjenica je da ovdje se teško živi decembar, januar i februar. Ima dana kad je stvarno i deprimirajuće i po cijeli dan ne vidite i po nekoliko dana ne vidite sunce. To nije ništa novo, sad samo nam je ovaj 3. januar, pa evo i današnji dan mi smo praktično... Ali nije normalno. Nije normalno da se tom narodu ne pomogne. Da bi se ipak moglo nešto promijeniti, nagovijestio je premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović prilikom posjete Pljevljima. Svjetlo na kraju tunela vidi u toplifikaciji tog grada kao projektu od javnog interesa. Kako bi radovi mogli da krenu nesmetano i bez ikakvih prepreka, da se makar jedan dio, taj koji se odnosi na centar grada i na tri toplane, može riješiti što prije. Razgovarali smo o kraku koji bi išao prema bolnici u Pljevljima, to je jedno. Subvencioniranje vezano za termoizolaciju domaćinstava i moramo da idemo ka zabrani ložišta, privatnih ložišta koje su na ugalj. To znači da će on moći po specijalnoj proceduri da se realizuje i da se skrate rokovi. Ti rokovi se mogu skratiti 6 mjeseci. Šta oni znače? Dakle, ubrzanje kada je u pitanju eksproprijacija, kada je u pitanju elaborat za zaštitu životne sredine i slično, i dosta tih administrativnih barijera koje koče taj projekat, mogu ga ubrzati. A da bi to bilo tako, neophodno je uvesti subvencije na drva, smanjiti račune za struju, ali i ne samo to. Ono što je veoma važno, što je prioritet, jeste gašenje kotlova na ugalj, velikih kotlarnica u Skerlićevoj, ali i malih.
Da bi došlo do potpunog gašenja, potrebna je naravno realizacija projekta toplifikacije. Ona je realna u punom kapacitetu, rekao sam 24. ali sljedeća grejna sezona treba da omogući obezbjeđivanje alternativnih, dakle, goriva za ložišta kada se ukine, odnosno zabrani loženje uglja. A koliki danak nosi zagađen vazduh, još se ne zna. Nikada niko u Crnoj Gori nije sjeo izračno da vidi koliko košta liječenje građana, ne samo pljevalja, nego i drugih građana po bjelosvjetskim klinikama, a posljedica je loš kvalitet vazduha. To je nešto, ovo je uzrok, a ovo je posljedica. I mislim da smo na dobrom putu da te probleme počnemo rješavati. Te epidemiološke podatke nema. Definitivno u ovom periodu, u zimskom i jesenjem periodu, je povećan broj respiratornih infekcija. Dječje odjeljenja nam je praktično već par mjeseci puno. Uglavnom se radi o djeci, vrlo mladim bebama, praktično do godinu dana starosti, sa respiratornim infekcijama. Tako da je to neko hronično stanje koje traje već praktično 30-40 godina. Ohrabrenje stiže nakon sastanka premijera sa predstavnicima NVO sektora elektroprivrede Crne Gore, termoelektrane Pljevlja kao i rudnika uglja, da će Pljevlja biti prioritet. Sastanku nije prisustvovao prvi čovjek opštine, Rajko Kovačević, koji nije dozvolio da se sastanak održi u zgradi opštine, kako je bilo najavljeno, zbog, kako je rekao, ignorantskog odnosa državne vlasti prema problemu koji sada hoće da peglaju posjetom. Na vaš zahtjev pitali smo i pulmologe povodom velike zagađenosti vazduha. Kako kažu, na pulmologiji je povećan broj starih pacijenata zbog pogoršanja hroničnih bolesti pluća. U NVO sektoru poručuju da je situacija zabrinjavajuća. Ono što najviše brine u ovim danima jeste kako sve to utiče na naše zdravlje. Pulmolog Vladimir Jovanović kaže da je upravo zbog cjelokupne situacije na pulmologiji povećan broj starih pacijenata, te da PM10 čestice nose sa sobom materije koje iritantno djeluju na sluzokožu respiratornog trakta. Prva manifestacija koju izazivaju je takozvana iritacija, odnosno zapaljenje. Jednostavno aktiviraju kaskadu zapaljenja u našem organizmu, oslobađaju se produkti različitih zapaljenskih ćelija, takozvani citokini, koji su rastvorljivi, solubilni. Oni putem krvi odlaze do maltene svakog organa u našem organizmu i također izazivaju jednu sistemsku zapaljensku reakciju. Najviše su pogođeni pod broj 1 taj respiratorni sistem i pod broj 2 srčano-sudovni sistem. Sve ovo mora biti alarm državi koja nema strategiju za rješavanje problema, poručuju iz NVO Green Home. Jer kada bi se država bavila ovim pitanjem na jedan intenzivni način koji je zaista, koji stanje problema zaista zahtjeva u ovom trenutku, onda bismo imali rješavanje ovog problema. 4, 5 ili 6 puta veće koncentracije od onih koje su dozvoljene prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji zapravo govore o tome da naši stanovnici su u kontinuitetu izloženi opasnim štetnim materijama koje na kraju kreiraju ozbiljne posljedice ne samo po njihovo zdravlje, već i po ekonomiju ove države, jer svi oni građani koji imaju određena oboljenja koja su vezana za zagađenje vazduha na kraju trebaju da se liječe, što kreira dugoročne probleme u zdravstvenom sistemu također. A svega prije par dana najzagađeniji grad u državi bila je i Podgorica, što nije prvi put. Najveću koncentraciju u Podgorici registrovali smo 6. januara, tokom večernjih časova. U 21 čas koncentracija je bila iznad 500 mikrograma po metru kubnom, u 2 časa preko 300 mikrograma po metru kubnom. Mišljenja sam da je tako visoka koncentracija izazvana u najvećoj mjeri upotrebom pirotehničkih sredstava. Ono što se također primijetilo, što jako često se dešava u Podgorici, jeste paljenje guma koje imamo u dijelu grada iza starog aerodroma, u dijelu grada oko Konik. To je jedan problem koji se jako često dešava, koji zapravo samo doprinosi problemu zagađenja vazduha, gdje osim
osim PM čestice koje su produkt ovih drugih sagorjevanja o kojima sam govorila, tu imamo i razne druge materije koje su opasne i štetne po zdravlje i definitivno smatram da bi država Crna Gora morala pod hitno da se pozabavi pitanjem rješavanja, upravljanja otpadnim gumama i da se pozabavi pitanjem sprječavanja paljenja otpadnih guma na tim lokacijama, jer samim tim se dodatno pogoršava stanje, odnosno kvalitet vazduha u našem gradu. Zbog aktuelne situacije građani su uglavnom zabrinuti. Pa trenutna situacija poprilično jeste zabrinjavajuća, dakle i sami podaci da je trenutno Podgorica najzagađeniji grad bila u Crnoj Gori jeste negdje alarm, da kažem, i za Ministarstvo ekologije i definitivno tema kojom bi možda trebali malo više da se pozabavimo, da negdje ostavimo ovih dana malo te političke stvari po strani, a da ipak ovo bude prioritet. Generalno jesam zabrinuta zato što ukoliko smo došli u situaciji da pljevlja budu negdje iza nas u odnosu na Podgoricu, to zaista možda jeste neki alarm, neki signal da nešto podhitno definitivno mora da se preduzme. Brine me, ja sam u Bijelom polju bio ovih dana, ne vidi se prst pred oko. Nije padalo jutros ništa, ja sam jutros došao zlo. A u pljevlja sam bio prije 4 dana, ne daj Bože. Kod njih ne daj Bože kako. Šta ne možemo da utičemo na to? Viša sila. Brinu li vas ti podaci? Koliko su istinite? Za koga radite podatak? Vjerovali građani ili ne, ljekari imaju jasnu preporuku. Pogotovo stari ljudi koji su od ranije bolesni od nekih plućnih srčanih bolesti, ne izlaze, malte ne da provode vrijeme u kućnim uslovima, provjetravaju svoje prostorije u periodima dana kada je najmanje zagađenje. A što se tiče djece i trudnica, to su ipak ovako jedne ranjive kategorije našeg društva, također da se pridržavaju savjeta svojih ljekara i doktora. Posljednjih dana kruže glasine da su Vojska Crne Gore i Ministarstvo odbrane planirali vojne manevre na Sinjevini već polovinom ovog mjeseca. Međutim, to su iz resornog ministarstva demantovali. Ali prema informacijama građanske inicijative Sačuvajmo Sinjevinu, tako nešto moguće je polovinom narednog mjeseca. Obećanje ludom radovanje. Tako se prema svemu sudeći može objasniti mnogo toga u zemlji, a i pored brojnih izjava premijera da na Sinjevini neće biti vojni poligon, informacije koje imaju u građanskoj inicijativi Sačuvajmo Sinjevinu se sa tim obećanjem ne poklapaju. Mi smo dobili posredstvo medija informaciju od Ministarstva odbrane da u januaru neće biti nikakve vojne vježbe, međutim opet nezvanično dobijamo informacije da pojedini pukovnici u Vojsci Crne Gore govore da će vježbi biti u februaru, maju i septembru. To se direktno kosi sa onim što smo juče u direktnoj komunikaciji sa premijerom Dritanom Abazovićem dobili, gdje nam je gospodin Abazović jasno rekao da vježbi biti neće. Da će se vojni manevar na Sinjevini desiti već 15. januara, kako nezvanično saznajemo, na jednom od sastanaka najavio je potpukovnik Aleksandar Pantović. Sekulović nam je pokazao i fotografije na kojim se, kako tvrdi, vide tragovi vojnih automobila koji su bili na Sinjevini. Za Novu su iz Ministarstva odbrane poručili da nijesu planirane nikakve vojne aktivnosti za ovaj datum. No ipak Sekulović dodaje da se odnos resornog ministarstva kada je riječ o vojnom poligonu na Sinjevini kosi sa stavom vlade. Na kraju krajeva nije samo da je tu premijer u pravu i sad nam odgovara stav premijera pa ga mi podržavamo to što on kaže, nego jednostavno u prilog zaštiti i odbrani Sinjevine stoje Ustav Crne Gore, međunarodni propisi, međunarodne konvencije, čitava veliki dio crnogorske javnosti, dobar dio i svjetske javnosti, jer ne zaboravim da smo imali globalnu peticiju za zaštitu Sinjevine. Sekulović podsjeća i da je Evropska unija područje Sinjevine prepoznala kao značajno, a da je Agencija za zaštitu životne sredine još 2016. godine dala preporuku da to bude park prirode.
Ministarstvo ekologije je u julu ove godine tražilo da se opštine izjasne da to bude park prirode. Neke opštine su već ušle u proceduru proglašavanja parka prirode na Sinjajevini i na sve to imamo samo jednu instituciju koja konstantno i uporno radi mimo interesa Sinjajevine i suprotno volji građana Sinjajevine. Valja podsjetiti da je vježba koju su građani spriječili 2020. Također prvo bila glasina. Ipak, sada iz ministarstva navode da su spremni na saradnju sa NVO sektorom kako bi se na najbolji način riješilo pitanje vojnog poligona. Podsjetimo, vlada je krajem oktobra prošle godine formirala komisiju sa zadatkom da iznađe alternativno rješenje za lokaciju vojnog poligona u Crnoj Gori. To bi bilo sve u ovoj emisiji. Vidimo se i naredne sedmice sa nekim novim ekopričama. Čuvajte prirodu! Ovaj program je podržan sredstvima iz Fonda za podsticanje pluralizma i raznovrsnosti medija namijenjenih komercijalnim i neprofitnim elektronskim medijima.